od prvog minuta, zato je on zadužen ponovo za prekide. Ostojić, šansa je Marković, brani Gordić, Urošević izblokiran. Velika gužva nastala u petercu Mačve, koja se na kraju uspešno brani. Natho, njegov pokušaj, odličan blok igrača Mačve. Ponovo to je bio Milović, Štulić, šansa je Štulić i dalje brani Gordić i ovoga puta. Kao što to nekada radio sa Markom Šćepovićem u onom svom prvom mandatu. Štulić je dobio šansu od prvog minuta. Jasno je koliko bi mu gol značio. Ali će biti spreman za Vojvodinu. Asano, odlična lopta. Asano, šansa. Gordić još jednom odličan. To pravilo definitivno ostaje i naredne sezone. Koristi Asana, nešto jači pas. Asano, priključuje se i Miljković. Njemu lopta Miljković, Štulić. Natho Štulić, brani Gordić fenomenalno, a mi ćemo vidjeti još jednom onu intervenciju Gordića. Gleda ka golu, Natho pokušava, Natho i ovo brani Gordić. Marković, dobra vizija malo čas, još jednom sjajan potez, Štulić, velika šansa, Štulić, brani Gordić i ovo. Loše je bila postavljena odbrana domaće ekipe. Ostaje Sladojević daleko od saigrača, zapravo potpuno van te linije. Nije bilo ofsajda, Štulić sam. Marković, Natho, strašan centar šut, nema pogotka. Lazar Marković vrlo raspoložen Marku Mijailoviću, a mi gledamo ovu intervenciju novu. Gordić, dakle, nije ga pokolebala.